I dobro jutro iz Malage. Poslednji dan, imamo tu još nekih pola sata da malo uživamo i hvatamo let za Meliju. I dobrodošli u Meliju, španski grad na afričkom kontinentu. Ovo sam dugo planirao da odradim, let je trajao samo 45 minuta preko Sredozemnog mora. Gde se to spajaju? Afrika i Evropa. Španija je sastavljena iz 17 autonomnih regiona, od toga 15 na samom Iberijskom poluostrvu, tu su još Balearska ostrva preko puta Valencije i Kanarska preko puta Mauritanije, plus 2 autonomna grada, Ceuta i Melija. Kao što možete da vidite, vijore se zastave Evropske unije i Španije. Znači sve je kao u Španiji, pogledajte tablice. Espanja. Da vidite našu sobicu ovde u Meliji, dosta jednostavna, fazon 70-te vesele, ali glavna fora je lokacija. Pazite vi ovaj pogled kako se proteže sa naše terase na bukvalno glavnu atrakciju ovde, ovo utvrđenje, sam centar grada. Melija Vieja, stara Melija. Jedan od 2 španska grada na afričkom kontinentu. Naravno, Španija ima i Kanarska ostrva koja su geografski Afrika, ali administrativno Španija. U kontinentalnom delu Afrike samo su Ceuta i Melija. Kao što možete da vidite, svi natpisi ulica su na španskom. Prvi utisak kada šetate Melijom je da je mnogo mirnija i opuštenija. Nekako čudan vibe. Kao Španija, arhitektonski, ali nema one galame, ludila, kao što je bila u Malagi. Jeste ovo mnogo manji grad. Ono što je interesantno za Meliju, da je nju projektovao Nieto, učenik slavnog Gaudija. Sve takse umanjene za 50%, da ne postoji PDV, tako da i ne čudi da su ove cene dosta povoljnije. Jedan neki kolač od badema, cena je nekih €1,5. Čaj sa mentom, dosta sam ga pio u Mauritaniji, to izgleda klasika za zemlje Magreba. Glavni gradski trg, Plaza de España. Trg Španije. Pogledajte kako izgleda lepo. Sređeno na evropski način, a egzotično na afrički. Nalazim se na trgu Quatro Culturas. Ovaj grad odiše različitim kulturama, religijama, narodima. Ovaj trg je zajednički imenitelj za hrišćanstvo, islam, judeizam i hinduizam. Započinjemo dan obilaskom Melija Vieje, to jest starog jezgra. U oblast gde se nalazi Melija zovu i dvorac Afrike, zbog velikog broja utvrđenja koji se nalaze na tako malom prostoru. Ovim krajevima nekada su vladali Feničani, Rimljani, Grci, Arapi, a sada je pod španskom upravom. Melija je dobila status specijalnog grada 1995. godine. Samo utvrđenje je iz 15. veka. Ovde imate veliki broj muzeja, od istorijskog, vojnog, arheološkog. Vamos, Melija! Inače, sam grad ima 85.000 stanovnika. Tolika je veličina i Ceute. Stanovništvo je, da kažemo, pomešano. Ima dosta Marokanaca, otprilike 40%. Španaca je najviše 45%, ima Jevreja. Zbog svog geografskog položaja i istorije, gastronomija u Meliji je egzotična, između mediteranske i arapske. U ovom gradu policijska kola su bukvalno svuda.
Ne možete da ih zaobiđete. Ekonomija Melije se zasniva na prekograničnoj, ilegalnoj i legalnoj trgovini, ribolovu, obradi svih morskih plodova. Melija je sa Španijom povezana morskom lukom i aerodromom. Iz ove luke svakodnevno polaze brodovi za Almeriju i Malagu. Stanovnici Melije plaćaju 30% cene same karte. Ekonomski povezana sa Marokom, uvozi velike količine voća, dok Marokanci ovde dolaze svakodnevno da bi radili, trgovali. Grad koji je u samu granicu sa Melijom, Nador, stanovnici tog grada imaju specijalni status. Imaju prava da ulaze u Meliju i da rade. Samoj arhitekturi Melija izgleda kao tipičan španski grad. Prvi jezik je naravno španski, ali ovde se govori i rifski, berberski. Nije ni čudo zašto se ovde osjećate kao da ste u Evropskoj uniji. Pored arhitekture, ovde je sredstvo plaćanja evro. Gde god da krenete, na svega par kilometara doći ćete do marokanske granice. Ovo vam je inače španska eksklava ili ti afrička enklava, u zavisnosti kako to gledate. Jedan od razloga zašto da dođete u Meliju je sigurno božanstvena mediteranska klima. Melija je fantastična destinacija ako volite sportski ribolov. Dobacili smo do čuvene gradske plaže u Meliji, La Hipika. Nije nešto specijalna, ali dobro. Uz ovako lepo vreme možete da kulirate, da se kupate, uživate. Melija nije baš raj na zemlji. Migranti uglavnom dolaze iz podsaharske Afrike, iz država kao što su Burkina Faso, Niger, Mali, ali naravno ima i dosta Marokanaca, Tunižana, na primjer iz Palestine, Sirije su koristili ovu rutu da bi ušli u Evropu. Razlozi zbog kojih imigranti napuštaju svoje domove su brojni. Teška bezbednosna i loša ekonomska situacija. Imaju nažalost slogan Evropa ili smrt. Imigranti uopšte ne žele da se zadržavaju u Meliji. Njihov glavni cilj je ostatak Evrope. 2018. godine Španija je bila zemlja preko koje je najveći broj imigranata došao do Evrope. Imigranti da bi uopšte došli do Melije moraju da prođu dosta prepreka i sa marokanske i sa ove španske strane. Maroko ima svoje dobre razloge zašto čuva Španiju od ilegalne imigracije. A razlog je taj da Maroko ima povlašćeno političko-ekonomski status kod Evropske unije. Marokanska policija čuva granice Evropske unije, to jest Španije. Prema imigrantima odnose se veoma surovo i katastrofalno. Evo ljudi, dobacili smo skoro do same granice. Ovi kranovi su već Maroko. Dobrodošli na najutvrđeniju granicu Evropske unije. Ovo je ključna tačka imigracione rute od Afrike do Evrope. Ovo nije samo granica između Španije i Maroka. Ovo je granica između Crnog kontinenta i Evropske unije. Ovde ima dosta policije koja patrolira, ali ima i policije u civilu. Evo ga, Maroko na dlanu. Džip na kraju zida, a evo je i Melija. Postoje brojne tehnike i taktike koje imigranti koriste da bi upali na teritoriju Melije. Imigranti imaju svoje kampove ovde na brdima Maroka. Neki od njih plivaju, neki od njih dolaze gliserom. A najpopularniji način je upad kopnenim putem i to u velikom broju. Ko bi rekao da ovaj mali raj krije i neku tužnu priču. Čim dođete do ovih perifernih delova Melije, sve nekako se menja. Ovo više postaje Afrika nego Evropa. Neuređenije, kuće su drugačije. Ovde kao da je bomba pala pre 15 minuta. A ovo je i dalje Španija. Kao što možete da vidite, ova brda su već Maroko. Tu se imigranti skupljaju, imaju svoje kampove. Kada se skupi dovoljna količina ljudi, kreću u svoj atak na granicu. Tamo da vidim koliko je sama granica utvrđena i koliko postoji nivoa zaštite. Znači, cela ta linija pod ogradama je dugačka 11,4 km. Granični pojas opremljen je najnovijom tehnologijom, toplotnim kamerama, kamerama za noćno snimanje. Eno ga ispred mene Maroko, odmah se vidi razlika u arhitekturi. Inače, ograda je otprilike 8 metara.
Najčešći način ilegalnog prelaska granice je preskakanje ove ograde, koja sa ove španske strane je bukvalno iz 3 dela. Ova prva bela, pa ide ova zelena i ona ogromna tamo. Ovo je prosto neverovatno kako imigranti uopšte mogu da preskoče. Kako jezivo izgleda. A kamere su svuda. Evo je jedna. Olete tamo. Druga. I mere obezbeđenja su neverovatne. Možda je samo na meksičko-američkoj granici ovaj nivo zaštite. Pogledajte ostatak garderobe nekog imigranta. Ovo je sve u bodljikavim žicama. Katastrofa. Osmatračnica. Imigranti smatraju da zidanje novih ograda neće smanjiti imigraciju, već će povećati cenu njihovog dolaska ovde. Krijumčari će tražiti više novca. Rešenje u građenju ograde od više milijardi dolara, već da se reši uzrok njihovog problema. Ja ne znam kako uopšte jedan čovek može da pređe ovo. Prosto nemoguća misija. Tako blizu, a tako daleko. Evo je marokanska, a evo je i španska zastava. Ne bi da idem dalje, da me ne smaraju i da ne pitaju zašto snimam. Pogledajte vi ovu bodljikavu žicu, ovo je horor. Kako ljudi goloruki idu na ovo, nije mi jasno uopšte. Marokanci. Imigranti postaju toliko kreativni da se sakrivaju u raznim delovima automobila. Takođe na najrazličitijim mogućim mestima, kao na primjer ovaj u dušeku. Ali pogranična policija i za to ima lek. Ima posebne aparate koji registruju otkucaje srca. Sad, glavna je fora da imigranti kada preskoče granicu dotrče do ovog imigracionog centra. Ovaj dom je njihova zaštita, jer po zakonima Evropske unije oni imaju prava da traže azil. Sad gledajte ogradu, znači od ovog imigracionog centra do same ograde je možda 100-ak metara. Eno je dole, ova zelena kapija. Kako je to i napravljeno, da je odmah pored ograde sam prihvatni centar. Negde je i pozivnica samim imigrantima da pokušaju da preskoče ogradu. Nažalost, iza ovog na papiru idiličnog grada kriju se teške ljudske priče. Iza ovih brda rešavaju se mnoge sudbine. Mnogi će biti uhapšeni, deportovani, povređeni, ovde i okončati svoje živote. U svetu je svakim danom sve veći i veći broj žarišta, ratova. Samim tim i broj izbeglica se neprestano povećava. Neke države otvaraju svoja vrata i primaju ih, dok druge grade zidove. Barijere su visoke. Ove prepreke su skoro nepremostive. Rizici su ogromni, ali želja za boljim životom ipak preovladava. Ove ljude ne može ništa da zaustavi. Koliko god puta da su padali, bili odvraćeni od granice, bili pretučeni, oni će se ponovo vraćati dok ne pronađu svoju sreću sa druge strane žice. Ako vam se svideo video, share, like, subscribe. Vama 1 sekund, meni mnogo znači.